Kad čovjek otpjeva pjesmu koju ja nikad nisam čuo, koju ne znam uopće koje pjeva, a kad te to dirne, to onda moraš nagraditi, a to je Sead Hodžić. To je za mene bilo fantastično. Njegov vokal mene stvarno inspirira, stvarno oduševljen sam sa njim. Što se tiče boda minus, Elvin Kadrić. Sve skupo u globalu, nije mi to baš sjelo. Bod plus ove semce, Jasmin Ređepović. Legla pjesma, svaka čas. Bod minus ove semce ide, kako smo se dogovorili, Armin Bijedić. Naravno, sad će se svi smijati. Zaslužuje odavno minus od početka. Šuva nije imao 4 nastupa dobra. Sinoć je mijenio Jekavcu. Ona pjesma zaslužuje da se ustane i ne da se sjedi. Armine, bod minus tebi. Bod plus ove sedmice moram da dam svom prijatelju Tomislavu Filipoviću koji je sinoć bio besprijekoran. Ja mislim da je ovo njegov najbolji, definitivno nastup. A bod minus, nažalost, dajem Nazir Musiću. Bod minus ove sedmice dajem mom drugu Dini Hodžiću. Nije to bilo baš dobro. A bod plus, mislim da je već odavno zaslužila taj bod plus, Samna Keski, svaka čast, svaki naspio je sve bolji i bolji. Evo, ako krenut ću od boda plus ove sedmice, bod plus dajem Arminu Bijediću. Dobra interpretacija, o glasovnim sposobnostima ne bih ne pričam. Jako dobar nastup. A bod minus ove sedmice ide jako meni drago i osobno, međutim, sinoć loš nastup, ispo iz intonacije. Armin Mešanović. Evako, bod minus dajem Arminu Mešanoviću. A bod plus dajem, malo mi je teško, Tomo mi je sinoć isto briljirao, ali Boga mi Sead. I bod plus svoj dajem Seadu Hodžiću. Dobro je, dečko, da radi svoj posao. Bod plus ove sedmice ide čovjek kojem sam već dosta puta dao bod plus, ali evo i ove sedmice ću mu dati jednom gospodinu, heroju nacije, Arminu Bijediću. A što se tiče boda minus, bod minus ove sedmice ide jednom izuzetno dragom momku koji, hajde da kažem, nije baš to najbolje otpjevao i da se ne naljuti zbog toga, to je Armin Mešanović. Ove sedmice je svoj bod plus dajem Seadu Hodžiću, svoj bod minus mom prijatelju, nažalost, Arminu Mešanoviću. Bod minus ovog puta ću dati Arminu Mešanoviću. Armin se me neće naljutiti, to je bio njegov sinoćan mali kiks. Ispravit će se on sljedeće nedelje sigurno, a bod plus ću dati... Pa eto, Danijalu Ahmetoviću. Danijal je bio sinoć dobar. Ove sedmice bod plus ide Jasminu Ređepoviću. Pored toga što je to jedna od mojih omiljenih pjesama, on je dobro odradio. A bod minus... Kadra, nažalost. Nije mi se svidio. Ove sedmice sam mnogo razmišljao, a donio sam odluku da bod minus dam Arminu Mešanoviću. On je odličan pjevač, ali to mu se desilo. Nažalost, i meni se pošto kud desilo. A bod plus dajem Jasminu Malkovićeviću. Bez mnogo razmišljanja došao sam na tu odluku. Bod minus dajem mom cimeru Arminu Mešanoviću. Problem sa intonacijom u prvoj strofi. Žao mi je, Armine, neće se ti ljutit. A bod plus dajem Vazda Dobro, Jasminu Malkovićeviću. Super. Bod minus ide jako simpatično meni momku. Nažalost, žao mi je, ali Elvin Kadrić. A bod plus ide momku kojem nikad nisam dala još bod plus. I da bude to mali vjetar u leđa. I dobro ocjene dobio sinoć.
Jasmin Patković. Ovaj put bod plus Jasmin Rađepović, bod minus kadra, ne bi da komentarši. Bod minus ove sedmice, pa evo, ja svaki put se trudim na osnovu čisto tehničkih nekih stvari, jel, ako je pitanje interpretacije i intonacije, da tako i dam na osnovu toga bod minus. Isključivo istog razloga ovaj puta Armin Mešanović, bod minus. Pobjegljamo intonacije, svima nam se može desiti, ali, Bože moj. Bod plus Majd Hećimović, imao je zapažen performans generalno, i pjevački, i plesno, jel, to je njegov. Bio je prošli put za plus, bio je sad i nije red da ga obiđem drugi put. Kako puno meraka večeras u emisiji, a prije nego bude gotova kafa, moram vam nešto priznati. Svaki put kad pijem kafu, a pijem često, ja se osjećam kao da sam među našim zvijezdama. Toliko sam navikla kafu piti s nekim od njih da je to, evo jučer kad sam pila razgovorušu, pored mene je sjedio Elvin Kadrić. Nismo mi pili kafu što je on zgodno momče, mislim, nego eto onako smo i popili, ali od meraka. I tako to meni uvijek. Čas sam sa Azrom, čas sam sa Majdom, čas sam sa Jasminom, čas sam sa mnom. Ma tako, to oni, a Elvine... Ja sad kažem, juče Elvin i ja uz razgovorušu neka priča od meraka kad Elvin tu. Kad ja tu. Kako iznenađenje. Je li samo kafa s merakom? S merakom. Vaša kafa je gotova. Piip! E jeste, gotova je i od meraka, Elvine. Izvoli zgodno, momče. I uživaj u ostatku emisije. I kafi. Boga mi, Boga mi hoću fino, samo da ja njemu malo... Ostao si mi dužan onu informaciju od juče, sad ćeš mi ispričat. Hoću. Sipaj.